Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su u ponedeljak 27. jula na području policijske uprave u Nišu otkrili ukupno 185 prekršaja, od čega je zbog prekoračenja brzine kretanja sankcionisano 72 vozača, dok je zbog prelaska ulice van obeleženog pešačkog prelaza kao i zbog prelaska na crveno svetlo sankcionisan 41 pešak. Iz policijske uprave u Nišu apeluju na sve učesnike u saobraćaju da se pridržavaju saobraćajnih propisa i obaveštavaju da će i u narednom periodu vršiti pojačane kontrole brzine kretanja i poštovanja saobraćajnih propisa.